Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić imala je srdačan susret sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen uoči početka Kongresa Evropske nacionalne partije u Bukureštu. Brnabić prisustvuje ovogodišnjem kongresu koji se ove godine održava u Bukureštu danas i u četvrtak. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar financija Siniša Mali izjavio je danas da je svaki indikator ekonomije Srbije apsolutno pozitivan i da to ne tvrdimo samo mi, već je to potvrdio i Međunarodni monetarni fond i sve ostale međunarodne finansijske institucije. On je za televiziju Prva rekao da Srbija ne sme da stane i da moramo da se borimo za nove izvore rasta i da utičemo da naš bruto domaći proizvod raste iz godine u godinu, što će država, kako je naglasio, i da uradi. Mali je podsjetio da je Srbija prošle godine imala privredni rast od 2,5%, uprkos svim izazovima, kada je čak i jedna Nemačka ostvarila negativne stope rasta. Na pragu prolećne setve predsjednica Zadružnog saveza Vojvodine ističe veliki problem iscrpljenosti zadruga i zadrugara zbog uslova koji su vladali na tržištu prethodne godine, što će se sigurno loše odraziti na radove koji nam predstoje. Zadrugari su podneli veliki teret krize koja ih je zadesila prošle godine zbog niskih cena osnovnih ratarskih proizvoda. Neki zadrugari su prodavali svoje proizvode po niskim cenama samo da bi se razdužili, što ih sada stavlja u nezavidan položaj zbog nedostatka sredstava za predstojeće radove u poljoprivredi. U nastavku lokalne teme, zbog najavljene rekonstrukcije osnovne škole Boško Pavlković Pinki u Staroj Pazovi, počeli su radovi na adaptaciji parohijskog doma koji će učenici koristiti za vreme kompletnog renoviranja škole. Kako je najavio predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, parohijski dom će kasnije biti novi vrtić u Staroj Pazovi. Napomenuo je da su građevinske dozvole za sanaciju škole dobijene, međutim, da bi se krenulo sa radovima, bilo je potrebno obezbediti adekvatan prostor za nastavu. Direktorka osnovne škole Boško Pavlković Pinki Zorica Jovičić je naglasila da je presrećna zbog rekonstrukcije, a ujedno i zamolila roditelje za strpljenje jer je projekat vrlo opširan i nimalo lak. Rekla je da je opština obezbedila parohijski dom kao bezbedan objekat gde će deca provoditi izvesno vreme u nastavi, a deo školske zgrade će biti takođe bezbedan jer će se ulaziti sa ulice. Prema projektu, minimalni rok za završetak radova je godinu dana, a maksimalni dve godine. Naučna istraživanja govore da je svako osmo dete u Srbiji gojazno. Zbog toga je pokrenut pilot projekat Svako dete ima pravo da odrasta zdravo, koji organizuju Ministarstva prosvete, zdravlja i sporta. Jedina škola u opštini Stara Pazova u kojoj se od septembra sprovodi isti jeste osnovna škola 23. oktobar u Golubincima. Kako bi se sumiralo sve urađeno u proteklih šest meseci, pomoćnik ministra prosvete Milan Pašić i Tatjana Medved, predsjednica pod odbora za sport Narodne skupštine Republike Srbije, koji je pokretač inicijative za više časova fizičkog vaspitanja u nastavi, ali i ostali učesnici projekta, danas su posetili Golubinačku školu. Pomoćnik ministra prosvete je izjavio da je izuzetno zadovoljan napretkom projekta u Golubincima, te uputio sve pohvale kako đacima, tako i nastavnicima. Projektom je obuhvaćeno gotovo 100 osnovnih i srednjih škola, a približno 5000 učenika proći će kroz ovaj program. Sasvim izvesno, Golubinačka škola biće primjer ostalim obrazovnim ustanovama, ali i podstrek osnovcima kojima je bilo kakva fizička aktivnost od izuzetnog značaja. U kulturnom informatoru za mart mogu se vidjeti brojni programi koje donosi ovaj mjesec, od koncerata i izložbi pazovačkih pozorišnih dana do projekcija najnovijih domaćih filmova. Već u ponedjeljak i utorak, 11. i 12. marta od 18.20,
film Jorgovani u Staroj Pazovi, a u sredu 13. marta također u dva termina u Novoj Pazovi. Nakon mnogo godina na 8-martovskom koncertu u Staroj Pazovi će nastupiti grupa Zana. Ovaj mjesec donosi i pazovačke pozorišne dane od 19. do 23. marta. Od sada u pozorišnoj sali su karte novog izgleda, moguće plaćanje karticom, ali i rezervacija i kupovina online na sajtu Centra za kulturu Stara Pazova. U sali Narodne biblioteke Dositej Obradović sutra se organizuje izložba fotografija Dnevnik Praskozorja. Fotografije izlaže Zlatko Paško, a o njima će govoriti Martin Prebuđila. Otvaranje izložbe počinje u 18 časova. Za sutra su najavljena isključenja struje i to u Starim Banovcima od 9 do 10 časova, deo NN mreže u ulici Milenka Pevca oko broja 72. Od 11 do 12 struje neće imati deo NN mreže u ulici Jana Sikore oko broja 185A u Staroj Pazovi. Sutra oblačno vreme, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima koji će ponegde biti praćeni grmljavinom, vetar slab do umeren severni, a na jugu jugozapadni. Najniža temperatura od 2 do 6, a najviša dnevna od 9 do 14 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.